svjetionik spasa. Čista vjera Islam je naš spas. Svjedočimo da nam je Allah Bog, Muhammed sallallahu alaihi wa sallam poslanik, a put kojim hodimo jasnim nam čini svjetionik spasa. U programu Radija Naba poslušajte emisiju Svjetionik spasa. يا رب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب المصطفى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد Neka hvala i zahvala uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, i neka je salavat i selam na njegovog miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa selleme, i neka je salavat i selam na poslanikovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve one koji slijede čineći dobro do sudnjega dana. Dragi slušaoci i slušateljke, danas se družimo sa hadisima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa selleme u ciklusu emisija Svjetionik spasa, i kao što znamo, mi govorimo o hadisima koje ima Muslim rahmetullahi alihi sakupio u svojoj zbirci vjerodostojnih hadisa, odnosno skraćena verzija te zbirke koju je napravio ima Mundiri, izdvojio određene hadise koji tretiraju teme jeli, koje obrađuje ova zbirka. I kao što znamo, završili smo sa poglavljem koje govori o vrlinama Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alihi wasallam, i tako se pokušali upoznati sa najboljim stvorenjem i najodabranijim Allahovim robom koji je ikada hodao zemljom, i vidjeli smo kako je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam i kakav je bio, bilo u fizičkom opisu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam ili u njegovom moralnom životu, i pročitali smo i spomenuli određene hadise na tu temu i prokomentarisali onako kako smo vidjeli i našli da su to islamski učenjaci komentarisali kroz historiju Islama. Završivši ovo poglavlje, našli smo se pred drugim poglavljem koje također tretira ili knjigu ili Kitabul Fadail, kako se to naziva, knjigu vrlina. I svakako na samom početku jesu vjerovjesnici, i zato jesmo govorili na prvom mjestu o poslaniku Muhammedu alejhi salatu vesselam kao najodabranijem od svih vjerovjesnika. Dalje dolaze hadisi koji govore o ostalim vjerovjesnicima, naravno poredani su određenim hronološkim redom ili bar po vrijednosti i vrlinama tih poslanika i vjerovjesnika.
I na prvom mjestu spominje se hadis koji govori o Ademu alejhi selam, o stvaranju kada je stvoren Adem alejhi selam. I znamo da je to bio prvi čovjek kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio od zemlje, a zatim udahnuo u njega dušu i stvoren je i bez oca i bez majke. I kaže Abu Hurere radijallahu anhu prenoseći od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kaže ahada Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam bi jedi fe kal, Allahov poslanik me uzeo za ruku i rekao, خلق الله عز وجل تربة يوم السبت وخلق فيها الجبال يوم الأحد وخلق الشجر يوم الاثنين وخلق المكروه يوم الثلاثاء وخلق النور يوم الأربعاء وبث فيها الدواب يوم الخميس وخلق آدم بعد العصر من يوم الجمعة في آخر الخلق في آخر ساعة من ساعات الجمعة فيما بين العصر إلى الليل. Kaže se u prevodu ovog hadisa, Allah uzvišeni je stvorio zemlju u subotu, na njoj je stvorio brda nedjelju, drveće je stvorio u ponedjeljak, zlo je stvorio u utorak, u srijedu je stvorio svjetlo, po zemlji je razasuo životinje u četvrtak, Adema je stvorio u ikindiju u petak i to na kraju svega stvorenog u zadnjim satima petka između ikindije i mraka. Ovaj hadis Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam je li spominje kojim redoslijedom je Allah uzvišeni stvarao zemlju i sve ono što je na njoj. I naravno, ono što nas interesuje od ovoga hadisa jeste činjenica gdje kaže poslanik alejhi salatu vesselam da je Adem alejhi selam njegov gospodar stvorio petkom i to u vremenu između ikindije i akšama, kao što kaže na kraju svega stvorenog u zadnjim satima petka između ikindije i mraka, odnosno između ikindije i akšama. Ova predaja koja se prenosi od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam je jedna od predaja koja govori na ovu temu. Naravno, ima i drugih predaja gdje se, kao što spominju islamski učenjaci, spominju određene stvari koje bi se jeli mogle shvatiti oprečnim. Recimo, ovdje se kaže da Allah subhanahu wa ta'ala ono što je prezreno, što je loše, stvorio, kao što se kaže, jom thulatha ili srijedom. Međutim, također imaju određene predaje koje se prenosi od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, koji prenosi drugi prenosioci da je recimo i srijedom stvorena tukana, odnosno kao što kaže Imam Nevevi rahmetullahi alejhi, jeste sve ono čime se održava čovjekov život na na dunjaluku, na ovome svijetu, odnosno čime on može da uskladi svoj život, bilo da se radi o alatkama, bilo da se radi o predmetima, o materijalima, o njegovoj hrani i tako dalje. Uglavnom kaže sve ono što omogućava čovjeku njegov život. Međutim, ovo svakako nema oprečnosti sa ovom predajom koja kaže da je ono što je loše stvoreno srijedom. I može se shvatiti, kao što kaže Imam Nevevi rahmetullahi alejhi i drugi učenjaci od kojih on to prenosi, da je u stvari srijedom stvoreno i jedno i drugo. Kao što se na primjer kaže također u jednoj predaji, jer je ova predaja koju prenosi Thabit ibn Qais, gdje se kaže da je četvrtkom stvoreno svjetlost, u drugoj predaji koja se također prenosi kaže se umjesto nur da je nun, odnosno da je stvoreno pero, mastilo, što svakako ne isključuje jedno drugo, nego može se reći da je jedno i drugo stvoreno isti dan. Tako da ova predaja koja se prenosi nema oprečnosti sa drugim predajama koje se spominju na ovu temu. I naravno, na samom početku ovaj hadis je spomenuo Adema alejhi selam i vrijeme kada je on stvoren, i naravno više u hadisima koji dolaze poslije ne govori se nešto posebno o vrijednostima Adema alejhi selama, ali vjerovatno je nama poznato to kroz historiju, pogotovo koja je čitao knjigu Kazivanje o vjerovjesnicima ili neku drugu knjigu gdje se spominju određene stvari po pitanju Adema alejhi selama, da nakon što ga je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio i uveo u džennet njega i njegovu ženu Havu koju je stvorio od Ademovog rebra, pa je onda naredio Iblisu da im učini seđdu, odnosno naredio je melekima da im učini seđdu, međutim svi su učinili osim Iblisa koji je odbio. Međutim, kao što znamo, Iblis nije bio melek, nego je bio džin, a o tome kako je dospio među meleke, postoje razne predaje, između ostalog se spominje da je bio toliko pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala i da je se uzdigao u odnosu na ostale džine, tako da je bio uvršten u tu skupinu meleka, jer zna se da su meleki predodređeni samo da čine ibadet uzvišenom gospodaru. Međutim, kada je
došlo to iskušenje da Iblis po njegovoj logici ili koja se pokazala pogrešnom učini seđudu onome koga je on smatrao slabijim od sebe, jeli pojavio se taj osjećaj zavidnosti i naravno on to nije učinio, jeli kazivanje koje je nama poznato kroz Kur'an i kroz hadis Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. I naravno odbivši poslušnost uzvišenom gospodaru, on samim tim biva jeli protjeran na zemlju, biva prokljet od Allaha subhanahu wa ta'ala. I Allah opet iz jeli svoje mudrosti ostavlja Iblisa nakon što ga je Iblis zamolio da ga ostavi do sudnjeg dana, jeli Allah ga ostavlja do tada i on naravno preuzima na sebe zadaću da zavodi sinove Ademove ili njegove potomke, to jest čovječanstvo i ljude. I naravno kao što znamo on u tome i uspijeva onoliko jeli koliko se ljudi odazivaju i naravno on jedino neće imati moći kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala u knjizi svoje u Kur'ani Kerimu nad robovima Allahovim iskrenim, oni koji su zaista pravi vjernici po koji se pokoravaju Allahu subhanahu wa ta'ala i koji daju prednost Allahu subhanahu wa ta'ala njegovim naredbama odnosno njegovim zabranama u odnosu na sve ostalo. I naravno stoga i jeste šeitanu najteže i blisu najteže kada čovjek, kada mu'min padne Allahu na seđdu, jeli kada kaže da je, kada je njemu bilo naređeno da učini seđdu, on je odbio, a kada je sinu Ademovu naređeno, on je učinio seđdu. I zato jeste rob najbliži svome gospodaru onda kada je na seđdi i kada mu se klanja izražavajući svoju pokornost njema. Sljedeći hadis koji se spominje Ibrahima alejhi salama, Ibrahima Halila ili Allahovog prijatelja, gdje se prenosi predaja od Enesa ibn Malika radijallahu anhu, gdje on kaže: Ja je rađulun ila Rasulillahi sallallahu alihi wasallame faqal ja hajre l'berije faqale Rasulullahi sallallahu alihi wasallame dhaka Ibrahimu alihi salam. Enes ibn Malik prenosi i kaže: Neki čovjek je došao Allahovom poslaniku alihi salatu wasallam i rekao: O najbolje stvorenje. Znači tako mu se obratio. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: To je Ibrahim alejhi selam, odnosno najbolje stvorenje jeste Ibrahim alejhi selam. I naravno islamski učenjaci su komentarisali ovaj hadis zato što jeli po predajama koje se prenosi od Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam se kaže jasno da je on najodabraniji, da je najbolji. Međutim ovdje vidimo da Allahov poslanik alejhi salatu ve selam opet sam svojim riječima to tvrdi za Ibrahima alejhi selam. I jeli naravno nekada čovjek ako ne poznaje ono što je islamska ulema i što su islamski učenjaci kazali o tome, kod njega može stvoriti određenu smutnju ili nejasnoću po tom pitanju. Otkud sada je li ta kontradiktornost? Naravno, kažu islamski učenjaci da je to Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao, ili ono što je u ovom hadisu kada je potvrdio da je Ibrahim alejhi salam je li najbolje stvorenje, u stvari bila skromnost Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, ne želeći da njegovi ashabi je li uzdižu i na taj način preferiraju Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. To je bio izraz poštovanja prema Ibrahimu alejhi salam. Jer kao što znamo, sam Ibrahim je odabran za Halila, znači Allahovog prijatelja. Hulle jeste najviši stupanj prijateljstva koji može postojati među nekim. I Allah subhanahu wa ta'ala Ibrahima odabrao za to. I on je jeli praotac poslanikov alejhi salatu vesselam, jer znamo da od Ibrahima alejhi salam ili Ismaila vodi je porijeklo Arapija, naravno poslanik je od Arapa i njegovo pleme vodi porijeklo od Ibrahima alejhi selam. Međutim također je opće poznata činjenica da je poslanik alejhi salatu vesselam u stvari najbolji odabraniji, kao što je rekao u svome hadisu kojeg smo ispominjali kada smo govorili o Allahovom poslaniku, gdje kaže: Ene sejidu valedi Adem, ja sam prvak od sinova Ademovih, najbolji, najodabraniji. Sejid jeste znači onaj koji se slijedi, čiji primjer se uzima, koji je najodabraniji i tako dalje. I naravno time je sasvim jasno jeli da je poslanik alejhi salatu vesselam najodabraniji, a ovo što je rekao u stvari bila je ta skromnost Allahovog poslanika. Iako postoji mogućnost, kao što kažu islamski učenjaci, da je to poslanik alejhi salatu vesselam potvrdio za Ibrahima, kao što je u ovom hadisu, prije nego je saznao da je on odabraniji od njega ili da je najodabraniji od svih poslanika. Znači prvo je poslanik alejhi salatu vesselam ovo objavio ili rekao ljudima, a poslije toga je došla objava
i upoznati sa tim da je on najodabraniji. Iako, kao što spominje Imam Nevevi rahmetullahi alihi, neki islamski učenjaci ne prihvataju ovo. Zašto? Zato što se ovdje ne radi o propisu, nego se radi o obavijesti, o haberu. Da je neko bolji, a neko, jeli, dobar i tako dalje, u čemu kažu nema derogacije, znači ta vrijednost ili da je najbolji postoji od uvijek. Međutim, što to ne mora značiti. Poslanik alejhi salatu vesselam u određenom momentu govori onako kako je objavljeno, a poslije dolazi objava ili ispravlja ga bez obzira da li se radi, odnosno derogira prethodno, dolazi sa novim propisom bez obzira da li se radilo o ovome ili onome. A to kada je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je rekao da je on najodabraniji, se ne kosi sa tom njegovom skromnosti koju izrazio u ovome hadisu. Zato što je u ovome u ovom slučaju kada je on govorio da je najbolji, bilo mu naređeno da pojasni ljudima propis. Propis da je on najodabraniji. Međutim, ne smije se nikako razumjeti da se poslanik alejhi salatu vesselam a'udhu billahi time hvalisao i tako dalje, zato što na kraju samog tog hadisa kaže wala fahr, ne hvališući se, ne uzdižući se i tako dalje, znači samo je pojasnio propis Allahu poslanika alejhi salatu vesselam. Tako je li da jasno razaznajemo šta je u ovome hadisu. Međutim, ovaj hadis bez obzira na ovaj je li komentar i da je zaista Allahov poslanik bolji od Ibrahima alejselama, svakako ukazuje na vrijednost Ibrahima alejselam, na njegov fadilet koji je imao kod Allaha uzvišenog, i dovoljno je jeli vrijednosti ili počasti to da ga je Allah uzvišeni izabrao za svoga halila, za svoga prijatelja, a rekli smo da je hullet ili to svojstvo halila u stvari najviši stupanj ljubavi. Imamo mehabbet koja jeste obična ljubav, ali kada dođe do ovoga stepena, to je znači nešto iznad čega nema, ne postoji je li veća ljubav. Sljedeći hadis koji se spominje također govori o Ibrahimu alejhi selam, a prenosi ga Ebu Hurajra radijallahu anhu, gdje kaže: "Kale Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme: Ihtatana Ibrahimu an-nabiyyu alejhi selam wa huwa ibnu 80 sanatin bil qadum." Kaže se da Allahu poslanik alejhi salatu ve selam rekao: "Ibrahim alejhi selam se osunetio sjekirom kada je imao 80 godina." Ovaj hadis od Allahu poslanika alejhi salatu ve selam spominje jedno od svojstava Ibrahima alejhi selam, ili jedan propis koji je pretvrđen i u našem šerijatu, u našem vjerozakonu, a to jest sunnečenje, koje je poznato kod muslimana i što o čemu jeli nema potrebe posebno govoriti, kao što znamo, jer to je nešto što, jedan od propisa koji je ostao, pa čak i onda kada su muslimani ostavili možda neke temeljne stvari od islama, kao što je namaz, kao što je post i tako dalje, ali to je ostalo i to je jedna od oznaka ili min sha'air il islam, jedna od znamenja islama koje se ustalilo među svim muslimanima u cijelom svijetu, i tako jeli da praktično po pitanju ovog propisa nema nikakvih razilaženja kod muslimana u praktičnom smislu ili u njihovoj praksi. Iako je li poznato da je propis sunečenja postoji u drugim nekim religijama i je li kod drugih. Međutim, ono što je bitno ovdje za Ibrahim alejselam jeste da je on to učinio onda kada je imao 80 godina. Iako postoje određene predaje, kao što bilježi Imam Malik rahmetullahi alejhi, je li da je to bilo kada je imao 120 godina. Međutim, te predaje ne sežu do Allahovog poslanika, nego su one meokuf, odnosno kao riječi ashaba, ili konkretno kaže se je li da je to bila izjava Ebu Hurajre radijallahu anhu, ali u svakom slučaju je li ono što je rekao Allahov poslanik alejselatu vesselam ima prednost, i to se uzima je li kao vjerodostojno, a to jest da je Ibrahim alejhi selam imao je li 80 godina. I također ono što je interesantno u ovom hadisu jeste alatka ili način na koji je to Ibrahim alejhi selam učinio, a kaže se da je to bilo bil kadum. Kadum u arapskom jeziku je li se koristi za alatku koju koristi tesar ili sekira, tesla i tako dalje. Ali također može značiti i mjesto. Mjesto El Kadum, ili u drugoj predaji koja se kaže Kadum, je mjesto u Šamu, znači današnji prostor Jordana i Sirije, mjesto u Šamu. Pa tako, je li da neki kažu da se odnosi na alatku, a neki kažu da se odnosi na mjesto gdje je to Ibrahim alejhi selam učinio. Međutim, mnogo više je onih koji tvrde je li da se odnosi na alatku ili na način na koji je to Ibrahim alejhi selam učinio. Sljedeći hadis koji se spominje o Ibrahimu alejhi selam govori o
njegovoj molbi ili dovi Allahu subhanahu wa ta'ala da mu pokaže kako oživljuje mrtve, gdje je rekao: Rabbi arini kejfe tuhil mauta, gospodaru, pokaži mi kako oživljavaš umrli. Hadis koji govori na ovu temu prenosi Abu Hurere radijallahu anhu, poznati ashab Abdurrahman ibn Sahr, o kom smo govorili, gdje kaže: Anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam kal, nahnu ahaku bi šaki min Ibrahime id kale rabbi arini kejfe tuhil mauta, kale evolem tu'min, kale bela volakin li atme inna kalbi. Kaže, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je rekao: Mi imamo veće pravo da sumnjamo od Ibrahima alejhi selam kada je kazao: Gospodaru, pokaži mi kako oživljavaš umrle. Rekao je: Zar ne vjeruješ? Rekao je: Vjerujem, ali da mi se srce smiri. Wa yarhamullahu Lutan laqad kana ya'wi ila ruknin shadidin wa law labithtu fi sijni tula libsi Yusuf la ajabtu da'i. I kaže na kraju ovoga hadisa Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallame: Allah se smilovao Lutu, oslanjao se na nekog snažnog, a da sam ja ostao dugo u zatvoru koliko je ostao Jusuf, odazvao bih se onom što ga je pozvao. Ovaj hadis Allahu poslanika alaihi salatu wa sallam spominje tri poslanika ili vjerovjesnika: Ibrahima, Luta i Jusufa. Ali ono zbog čega je isključivo spomenuto ovdje u ovom poglavlju je svakako spomen Ibrahima alejhi selam u ovome hadisu, koji jeste tema ovih hadisa koji se upravo sada spominju, ili koje smo spomenuli malo prije i koji će doći poslije. Ovdje Ibrahim alejhi selam je spomenuo i zatražio od svoga gospodara da mu pokaže kako oživljava mrtve. Kaže: Liatme inne kalbi, kako bi se moje srce smirilo. I ono što je također interesantno u ovome hadisu, da je Allahu poslanik alihi salatu wasalam na samom početku hadisa rekao: Nahnu ehaqu bi šeki min Ibrahim. Mi imamo veće pravo da sumnjamo od Ibrahima, da sumnjamo u šta, kakva je ta sumnja i tako dalje. To je ono o čemu su govorili islamski učenjaci, između ostalog Imam Nevi rahmetullahi alihi u svome komentaru, a još više i podrobnije Imam Ibn Hajar rahmetullahi alejhi u Fethul Bari ili komentaru Buharine zbirke vjerodostojnih hadisa. I zato on kaže da neki islamski učenjaci su protumačili ovaj hadis gdje se kaže sumnja, da su to protumačili bukvalno, odnosno da se misli na pravu sumnju, i međutim kažu da je to bilo prije poslanstva, što svakako jeli malo odstupa od onoga što kažu ostali islamski učenjaci, gdje između ostalo Taberi rahmetullahi alejhi kaže također da je to jeli prava sumnja, ili bukvalno protumačio hadis, ali kaže da se tu radilo o jednoj šejtanskoj vesvesi, šejtanskom došaptavanju, koje nije ostalo čvrsto i koje se nije učvrstilo u srcu i nije poljuljalo onaj već postojeći iman i vjerovanje koje je postojalo kod Ibrahima alejhi selam. I naravno, on u tom svom iskazu se osvrće ili vraća na određene predaje koje se prenose po tom pitanju. Između ostalog, prenosi se predaje od Ibn Abbas radijallahu anhuma, da je rekao da je ajet koji daje najviše nade čovjeku jeste upravo ovaj ajet, a ovaj ajet: وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى, kada Ibrahim rekao: Gospodaru, pokaži mi kako oživljavaš mrtve. I on poslije toga kaže da su to šejtanske vesvese koje se pojavljuju u srcu, jeli komentarišući ovaj ajet. Također prenosi se od Ata i od drugih jeli mufesira, komentatora Kur'an i Kerima, da se u stvari odnosi na ono što ulazi u sva ljudska srca, pa tako i u Ibrahimovo srce. Međutim, vidjet ćemo poslije šta kažu islamski učenjaci o ovome. I kao što smo rekli, ove predaje koje pojačavaju ovo mišljenje imama Taberija svakako su, ima ih više, tako da Ibn Hadžer smatraju da jedna drugu pojačavaju i daju joj na snazi. Međutim, od Katade, koji je također jedan od mufesira Kur'ana i Kerima, se prenosi da je kazao, jer a to od njega prenosi Ibn Đurić, čiju predaju ćemo poslije vidjeti, da je Ibrahim vidio životinju koju su zvijeri rastrgali. Kaže Ibn Đurić, pojašnjava o čemu stvari radi, da je Ibrahim ugledao jednog uginulog magarca kako ga zvijeri trgaju, raznose, i začudio se, i tada je rekao: Gospodaru, ja znam da ćeš ga ti sakupiti, odnosno živiti, ali mi pokaži kako to činiš, kako oživljavaš mrtve. Znači, to je bilo to jedno bukvalno razumijevanje hadisa i onda tumačenje u stvari šta je ta sumnja predstavljala. Međutim, ono što kažu o drugi islamski učenjaci ili sa tevilom koji oni dolaze sa tumačenjem, kao što se prenosi od Sudija rahmetullahi alihi, također od jednog mufesira, gdje kaže: Kada je Allah uzeo Ibrahima za Halila, za svoga prijatelja,
Onda je melek smrti zatražio od Allaha dozvolu da ode kod Ibrahima i da ga obavijesti određenim stvarima, da mu prenese određene vijesti. Onda je došao i pojasnio mu je o tome kako meleki uzimaju dušu mu'minu, kako uzimaju nevjerniku i tako dalje. I onda Ibrahim a.s. kada je čuo to, jeli, tražio je, ustao i iskazao želju svome gospodaru da mu pokaže kako oživljava mrtve, jeli, da bi Ibrahim, kao što se kaže u tim predajama, znao da je on zaista Allahov halil, da je njegov, jeli, prijatelj, tako što će mu ispuniti tu njegovu želju. Također se to prenosi od Ebu Sa'ida, jeli, da je Ibrahim a.s. rekao da mi se srce smiri u prijateljstvu. Znači, to što si me odabrao za prijatelja, kada mi pokažeš kako življavaš mrtve, onda ću biti siguran da sam zaista tvoj prijatelj. Također se ta slična predaja prenosi od Sa'ida ibn Džubeira. Od Ibn Abbasa se opet prenosi, jeli, da to kada je rekao liatme inne kalbi, da mi se smiri srce, odnosno da znam da si mi uslišao moju dovu kada sam te zamolio i tako dalje. Ibn Tin opet, jeli, prenosi drugo kazivanje o samom, jeli, razlogu ili tom toj molbi Ibrahima alejhi selam, kada on spominje ono sučeljavanje Ibrahima alejhi selama sa Nemrudom, koji kaže da je njihov gospodar, pa kaže Ibrahim alejhi selam, moj gospodar oživljava i umrtvljuje, znači daje život i daje smrt, kaže. Onda je Nemrud odgovorio, ali kao što znamo iz Kur'ana, ne ja dajem život, ja dajem smrt, pa je zovno dvojicu ljudi, jednog je dao pogubiti, drugog je go ostavio živog i na taj način pokazao da Ibrahim alejhi selam je rekao moj gospodar daje da sunce izlazi sa istoka, zalazi na zapadu, i naravno što Nemrud nije mogao učiniti i tako dalje. Međutim, nakon svega toga što se desilo, pojavila se želja kod Ibrahima alejhi selama da vidi kako Allah je oživljava mrtvi. I znači zatražuje to od svog gospodara i zatražuje na način tako što će mu se, jeli, onda srce smiriti nakon što mu njegov gospodar ispuni onu želju koja postoji kod njega i tako dalje. Također neki islamski učenjaci kažu, jeli, jedno tumačenje da Ibrahim a.s. u stvari ovim riječima tražio da Allah njemu omogući Ibrahimu da može oživljavati. Međutim, on je to postavio na jedan diskretan način, na jedan, sa jednim edebom ili moralom prema svome gospodaru. Međutim, također i ovo, jeli, mišljenje, kao što kaže Ibn Hajar, malo odudara, jeli, od onoga što se zaista može razumjeti i shvatiti od ovoga. A kaže Ibn Hajar još i čudnije tumačenje onih koji kažu, jeli, da u stvari kada je rekao liatme inne kalbi, da se smiri kalbi, da je u stvari kalbi jedan čovjek pobožnjak koji je bio sa Ibrahimom alejhi selam, jeli, i Ibrahim je tražio da to Allah pokaže kako bi smirio tog čovjeka i tako dalje. Znači, to od potpunosti odudara od onoga što su protumačili veliki mufesiri od ashaba, tabiina i onih poslije njih. Međutim, također, jeli, ono što se može kazati po pitanju ovoga jeste da Ibrahim to nije tražio zato što je sumnjao, što se kod njeg pojavila sumnja, što ćemo vidjeti poslije kada budemo govorili zbog čega Allahu poslanik alejhi salatu vesselam rekao mi smo preči da sumnjamo od Ibrahima i tako dalje, nego je to Ibrahim rekao zbog pojačanog ubjeđenja gledanjem očima. Jer gledanje očima je jedno i kod čovjeka stvara taj jekin, kao što ćemo vidjeti, ajnul jekin, dok teorija ili ono što je objavljeno od njegovog gospodara svakako je ubjeđenje, ali nije na tom nivou. I prenosi se, jeli, od Šafije u značenju ovog hadisa da je rekao nemoguće je da se sumnja pojavi kod Ibrahima, ali kada bi se događala poslanicima, onda bi poslanik bio preči da se to dogodi njemu, znači poslanik Muhammed alejhi selam, nego Ibrahimu. Stoga, ako poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam nije posumnjao, znači nemoguće da je Ibrahim posumnjao. O tome se u stvari radi u ovome hadisu i ovome iskazu. Naravno, taj cijeli ajet koji govori o toj molbi Ibrahima alejhi selama nalazi se u suri Al-Baqara 260. ajet, kao što kaže gospodar: "Wa qala Ibrahimu rabbi arini kayfa tuhil mauta", kada Ibrahim reče gospodaru moj pokaži mi kako oživljavaš umrli. "Qala awalam tu'min", kaže zar ne vjeruješ. "Qala bala walakin liyatma'inna qalbi", kaže svakako da kako da vjerujem, ali želim da mi se srce smiri. "Qala fa khudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ja'al 'ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ud'uhunna ya'tinaka sa'ya wa'lam anna Allaha 'azizun hakim", i kaže se dalje, zatim mu reče, znači gospodar, pa onda uzmi četiri ptice i sjeci ih, pa po dio od njih stavi na svaki brežuljak, zatim ih pozovi doći će ti žureći, znaj da je Allah silan i mudar.
Ovaj kuranski ajet u stvari je li govori o toj dovi Ibrahima alejhi selam i šta je on tražio od svog gospodara. Međutim, vidjeli smo da to nije bila u stvari sumnja, nego da je to bila želja da se poveća jekin ili ubjeđenje kod Ibrahima alejhi selam da to vidi svojim očima. Zatim to je kao što smo vidjeli, kako spominju islamski učenjaci, je Ibrahim alejhi selam htio dokaz tog prijateljstva koje je Allah subhanahu wa ta'ala jeli njega uzeo za svoga prijatelja i da mu se tim dokazom jeli smiri njegovo srce, ili kao što se prenosi od Ibn Abbas radijallahu anhuma jeli da je htio Ibrahim alejhiselam da bude siguran da mu je njegov gospodar uslišao dovu i tako dalje, ili nakon kazivanja onem rudu, znači da i vidi kako to gospodar oživljava jeli mrtve nakon što je Nemrud je li to pokazao na svoj način, koji svakako nema veze sa onim što je Ibrahim a.s. mislio, i onda je li desilo se u stvari sve to kao što se prenosi u komentaru ovoga hadisa. Također ono o čemu islamski učenjaci govore jeste zašto je poslanik a.s. rekao mi smo preći za sumnju od Ibrahima ako se zna da je poslanik a.s. odabrani. Međutim, opet ovdje ističe ulema da je to poslanik alejhiselatu vesselam u stvari rekao iz svoje skromnosti i svog tevadua, kako se kaže, skromnosti i skrušenosti, da pokaže svoj respekt prema Ibrahimu alejhiselam. I oni to jeli komentarišu ili tumače na više načina, između ostalog jedan od tih jeste da poslanik alejhiselatu vesselam kaže mi više želimo, imamo veću želju da vidimo to što Ibrahim a.s. vidio od njega samoga. Zašto? Zato što je poslanik a.s. u svom narodu imao više negiranja onoga svijeta, proživljenja i tako dalje. Imao je više utjerivanja u laž samog poslanika Muhammeda a.s. Ili ezijeta, uznemiravanja od strane mušika i tako dalje. Zbog toga je on želio da više vidi to nego Ibrahim a.s. To je jedno od tumačenja. Drugo jeste da u stvari to znači da je poslanik a.s. rekao mi nismo posumnjali, pa je Ibrahim još preći da ne posumnja. To jest, kada bi vjerovjesnici mogli sumnjati, onda bi ja kao Muhammed a.s. bio preći od Ibrahima da sumnjam, međutim to se nije desilo meni, onda sigurno možete znati ni da se nije desilo kod Ibrahima a.s. I znači opet to izražava jednu skromnost Allahovog poslanika alejselatu vesselam. A šta je bio povod u stvari ovog hadisa pa je to poslanik alejselatu vesselam rekao? Spominju islamski učenjaci kao što je Ibn Hadžar rahmetullahi alejhi određene predaje gdje kaže da nakon što je objavljen ovaj ajet Rabbi arini kayfa tuhil mauta, gospodar pokaži mi je li kako oživljavaš mrtve, pa kaže qale aw lam tu'min, zar ne vjeruješ, qale bela walakin liatmin qalbi, kaže svakako da vjerujem al želim da mi se srce smiri. Je li onda je se počela širiti ta priča kako je poslanik Ibrahim alejhiselam posumnjao, a naš poslanik Muhammed alejhiselatu vesselam nije posumnjao. I naravno poslanik sallallahu alejhi ve sellem da bi spriječio te riječi koje svakako nisu ashabi ili oni koji su to govorili imali određene negativne konotacije u svemu tome, ali je htio da jeli stavi jednu branu ili da presječe da se dalje ne širi takav govor, pa je onda jeli spomenuo ovaj hadis ili to kada je rekao da smo mi preći da sumnjamo od Ibrahima alejhi selam. Odnosno, da sve to što govorite za Ibrahim a.s., kako je on posumnjao, vaš poslanik nije, mi smo u stvari isti, poslanik jedan i drugi od Allaha subhanahu wa ta'ala, i sve što možeš kazati za njih, možeš kazati i za mene. A ako znaš, je li da ja nisam rekao, onda sigurno nije rekao i ni Ibrahim a.s. I kažu da je to metod koji se inače koristi u jeziku kada se nešto želi negirati, itd. Sljedeće tumačenje koje spominje Ibn Hadžer, jeli da su islamski učenjaci tako kazali, da je poslanik time u stvari htio reći da smo mi ummet u kojem je sumnja dozvoljena, znači kao ummet. Međutim, sam poslanik alejselatu vesselam izlazi iz tih okvira zato što je za njega drugim hadisima pritvrđena ismet ili bezgrešnost po tom pitanju. Znači mislio je na ummet. Također jedno od tumačenja ili koje se spominje po pitanju ovoga hadisa jeste da je htio reći da to što vi smatrate sumnjom u stvari nije sumnja. Znači nije to sumnja od Ibrahima alejhiselama, nego je samo tražio da se bolje pojasni. Tražio je jedan argument koji je naravno veći od onoga koji je imao, kao što smo rekli, čovjek kada vidi nije isto kada čuje, kada mu biva pojašnjeno i tako dalje. Također jedno od tumačenja koje se jeli pojavljuje po ovom pitanju jeste, koje spominju neki islamski učenjaci, da je to u stvari jedan od načina negacije. Kada poslanik alejhiselatu vesselam želi da nešto negira, on je može to koristiti na ovaj način. Kao što primjera radi u Kur'anu imamo po pitanju naroda koji Allah subhanahu wa ta'ala označava kao grešnički i tako dalje, i kaže em hum khairun em qaumu tubba, da li su oni bolji ili narod tubba.
Naravno, narod Tube, znači, je bio bezgrešan, bio grešan narod i tako dalje. Također, znači, onda su i ovi, ili kao što se kaže, za neko kaže, on je gori od šeitana. To ne znači da je šeitan dobar, ne odubila, nego svakako da je on loš, ali i ovaj je loš. Znači, želi se reći za jednog i za drugog da su loši. Tako je ovom prilikom kada Allahov poslanik alejhiselatu vesselam, mi smo preći za sumnju, odnosno nema, ne postoji sumnja niti kod mene niti kod njega. Tako kažu jeli ti učenjaci arapskog jezika, da se u stvari time želi reći negacija. Što se tiče predaje koja se prenosi od Ibn Abasa radijallahu anhuma, da je rekao jeli da je taj ajet, kao što smo spomenuli na početku, ajet koji daje najviše nade vjernicima, jeli kada je se čak, jeli kako neki tumače, jeli kao pojavila sumnja kod Ibrahima alejhi selama, u stvari ne misli se na to, nije na to mislio Ibn Abbas radijallahu anhuma, nego htio je da kaže da je čovjeku, vjerniku, muslimanu dovoljno općenito vjerovanje. Znači, kada generalno vjera u Allaha subhanahu wa ta'ala bez poznavanja određenih detalja i ulaženja u pojedinosti po pitanju vjerovanja. Znači, to mu je dovoljno i ne opterećuje se sa ovim ostalim. I zbog toga je on jeli smatrao to rahmetom, takvim jednim ajetom, da ne mora svako poznavati detalje. Dok recimo predaja koja govori da je Ata rekao da je u Ibrahimov srce ušlo ono što inače ulazi u ljudska srca, pa su to neki protumačili da on mislio da se misli na sumnju. Znači, ne misli se na sumnju, nego želja da to vidi svojim očima. Znači, kod ljudi se uvijek pojavi kada čuje nešto, kada zna nešto, da to vidi, da pogleda. E, isto to se pojavilo kod Ibrahima alejhi selam, ta želja da pogleda kako je li Allah subhanahu wa ta'ala oživljava. I ono što je svakako jedan od bitnih argumenata da se u stvari nije radilo o sumnji, jeste način na koji je Ibrahim alejhi selam to pitao. Kada je rekao kako oživljavaš, znači nije upitao da li oživljavaš, gdje oživi, tako dalje. Znači, to je bilo ubjeđenje koje je postojalo kod njega, koje nije bilo ni malo sumnje, ali je samo tražio da vidi kako. I zato jeli ovaj hadis Allahov poslanika alejhi salatu vesselam negira svaku tu jeli sumnju. I to se između ostalog i kaže u ajetu kada kaže belakin walakin liyatma'inna qalbi, ja svakako vjerujem, ali želim da mi se srce smiri, kaže Ibn Hajar rahmetullahi alejhi, to jest da se taj smira ili mir u srcu poveća nakon viđenja i da bude vjerovanje koje je već u srcu pojačano sa tim viđenjem. Jer kao što znamo, kada čovjek nešto vidi, to svakako pojačava ono što je u čovjekovom srcu. I kaže recimo Ibn Hajar rahmetullahi alihi, prenosi i mišljenje kada je jada po tom pitanju, kaže da je moguće da je Ibrahim alihi salam tražio povećanje jakina, ubjeđenja, iako ni u kom slučaju nije postojala ta sumnja, ali se radi o vrstama ili jačini spoznaje, gdje on kaže da imaju različite vrste spoznaje i razlikuju se po njihovoj snazi. Zato je htio Ibrahim a.s. da pređe sa nešto što se naziva ilmul jakin, u stepen koji se naziva ainul jakin ili potpuno ubjeđenje, poslije kojeg jeli nema drugog stupnja. I to je bilo što se tiče Ibrahima alejhi selam i njegove dove ili molbe Allahu subhanahu wa ta'ala da mu pokaže kako oživljava mrtve. Na kraju ovog hadisa, kao što vidimo, spominje se Lut alejhi selam, jel, za kojeg se kaže da je tražio da se osloni na onoga ko je jak i ko je snažan, na snažnog, a naravno o tome će nešto biti više govora kada dođe do spomena Luta alejhi selam. A naime, radi se o ajetu koji Allah subhanahu wa ta'ala spominje u Kur'anu Kerimu, gdje kaže qala law anna li bikum quwwatan aw awa ila ruknin shadid, ah da ja samo imam moć, reče on, odnosno Lut alejhi selam, ili da se mogu osloniti na nekog snažnog. Koji ajet koji se nalazi u suri Hud 80. ajet, da neki kažu da je htio, oslonio bi se, ali nije, znači oslonio se samo na Allah, znači gdje je Lut alejhi selam u stvari pokazao da i zaista ima neko snažan na koga bi se moglo osloniti, ja se ne bi oslonio na njih, nego bi samo to učinio, taj oslonac bi bio el tevekul na Allah subhanahu wa ta'ala, ali svakako to mi ćemo na mjestu koje dolaze. Isto po pitanju Jusufa alejhi selam, ovdje u ovom dijelu poslanik alejhi salatu vesselam u stvari hvali ovog Allahovog poslanika, gdje iskazuje njegovu strpljivost, koliko je bio strpljiv. Znamo kada je Jusuf alejhi salam bio u pritvoru, u zatvoru, pa došli, tražili da iziđe, da protumači san, on je iznio određene svoje zahtjeve i tek poslije kada su otišli, vratili se,
onda Jusuf alejselam pristao je li da iziđe. Poslanik alejselatu vesselam kaže da sam ja bio na njegovom mjestu i da mi je došao taj koji traži da iziđem, kaže ja bi se odazvao njegovom pozivu, odnosno ne bi se strpio kao što je to učinio Jusuf alejselam. I zato kaže Imam Nevi rahmetullahi alejhi da ovaj hadis u stvari pokazuje koliko je Jusuf bio strpljiv i koliko je kod sebe imao sabora. Sljedeći hadis koji se spominje jeste hadis koji govori također o Ibrahimu alejhiselam i o lažima, jeli kako se to naziva u ovome hadisu, koje je rekao Ibrahim alejhiselam, ali vidjet ćemo poslije, jeli kroz tumačenje ovoga hadisa i ono što su rekli islamski učenjaci, u stvari da se ne radi o lažima nego o nečemu drugom. Hadis koji prenosi Ebu Hurera radijallahu anhu, gdje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Lem yekdib Ibrahimu nabiju alaihi salam qatun illa thalathu kedibat. Ibrahim alaihi salam nije nikada slagao osim samo tri puta. Sinteni fi dhati Allahi qavluhu inni saqim, wa thanija qavluhu bel fa'lahu kabiruhum hada, wa wahide fi še'ni Sara, fa innahu qadime arda jabbar. Kaže, dvije laži su bile radi Allaha, to je kada je rekao inni saqim, ja sam bolestan, i drugo kada je rekao bel fa'lahu kabiruhum hada, ne, to je učinio ovaj najveći od njih. Jedna laž radi Sare, po pitanju znači Sare, kada je došao u zemlju silnika, wa ma'ahu Sare wa kanat min ahsani nasi, i znači došao u tu zemlju sa Sarom koja je bila sa njim njegova supruga i bila je jedna od najljepših žena. Fa qala laha inna hadha al-jabbar in ya'lam annaka imra'ati yaghlibuni 'alayk fa in sa'alaka fa ajibhu annaka ukhti. Kaže, Ibrahim alejhiselam se onda njoj obratio: ovaj silnik, ako sazna da si ti moja žena, savladat će me ili prisilit će me i uzet ćete od mene, zatražite od mene, zato ti kaži da si moja sestra. Fa innaki ukhti fil islami fa inni la a'lamu fil ardi muslimen ghayri wa ghayrak. Kaže, jer zaista si ti moja sestra u islamu, jer ne znam da iko danas na zemlji ima musliman osim mene i tebe. Fa lamma dakhala ardahu ra'ahu ba'du ahli al-jabari ra'aha ba'du ahli al-jabbar. I kada su došli, ušli oni u tu zemlju Ibrahim i Sara, onda neki podanici tog silnika su je ugledali. Etahu fa qala lahu qad qadima ardaka imra'atun la yanbaghi laha an takuna illa lak. I otišli su, čim su je ugledali, otišli su kod ovog silnika i kazali: u tvoju zemlju je došla žena koju jedino ti zaslužuješ i ne može da pripada nikome osim tebi. Fa arsala ilayha fa utiya biha. I onda je poslao taj silnik po nju i ona je dovedena. Faqala Ibrahimu alejhi selam, faqama Ibrahimu alejhi selam ila salati. I onda Ibrahim alejhi selam ustao da klanja namaz. Falamma dakhala alejhi lam yatamalaka an yabsuta yadaha ilayha. I kada je ona ušla kod njega, on se nije mogao suzdržati nego odmah pružio svoju ruku prema njoj. Faqabidat yaduhu qabdatan shadida. Međutim, onda mu se ruka snažno ukočila. Faqala laha ud'i Allaha an yutliqa yadi wa la adurruk. Kaže, moli Allaha da mi, kaže, oslobodi ruku i ja ti neću ništa učiniti. Fa fa'alat fa'ada faqbidat ashadd min al-qabdat al-ula. I ona je učinila, znači učila dovu, njegova ruka je ponovo jeli postala zdrava i on je opet pružio ruku, nije mogao se suzdržati, međutim tada je bila ukočena jače nego prvi put. Fa qala laha misla zalik. I onda je opet od nje tražio, znači da dovi, i ona je to učinila i opet je ruka postala zdrava. Fa fa'alat fa'ada. I onda je opet on pružio svoju ruku. Fa qubidat ashadd min al-qabdatayn al-awwalayn. I onda je ukočena još više i jače nego prva dva puta. Fa qala id'i Allaha yutliqa yadi falaki Allaha alla adurruk. Kaže, i onda je on rekao: moli Allaha da mi oslobodi ruku i Allahom ti garantujem da ti zaista neću nauditi. Fa fa'alat wa utliqa yaduhu wa da'a alladhi ja'a biha fa qala lahu innaka inma ta'itani bi shaytani wa lam ta'tini bi insan. Kaže, i nakon što je ona po treći put zamolila Allaha subhanahu wa ta'ala da mu oslobodi ruku i oslobođena je, onda je on pozvao onoga što ju je doveo i rekao: ti si meni doveo šejtanku, a nisi doveo insana. Znači, doveo si šejtana, a nisi insana. Fa akhrijha min ardi wa atiha hajar. I zato je istira iz moje zemlje i podaj joj hađeru, znači kao slugu. Kale, fa aqbalat tamshi fa lamma ra'aha Ibrahimu alayhi salam insarafa fa qala laha mahim. Qalat khayran kafa Allahu yad al-fajir wa akhdama khadima. I čime je Ibrahim alayhi salam, jeli nakon toga je ona se uputila Ibrahimu, i kada je Ibrahim ugledao, jeli
on je završio svoj namaz i upitao šta se desilo. Rekla je, dobro, dobro se desilo. Allah je uklonio ruku razvratnika i poklonio mi sluškinju. I Ebu Hurere radijallahu anhu kaže, fetilke ummukum ja benima isema, to je vaša majka o narode nebeske vode ili ma isema. Ovaj hadis Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam jeli govori o određenim stvarima koje se tiču Ibrahima alejhi selam, govori o određenim mu'džizama koje su podarene Ibrahimu alejhi selam njegovoj supruzi Sari. Prije svega ovaj hadis jeli spomenut u kojem se kaže da je Ibrahim alejhi selam nikada nije slagao osim u tri slučaja. Međutim, naravno ova tri slučaja se ne vežu niti za objavu niti na njih, za dostavljanje te objave. I kao što kaže Mazuri i Kadi Jad i ostali islamski učenjaci, da je laž poslanika ili vjerovjesnika po pitanju dostavili objave, znači nemoguće, nikada se nije desilo i ne može se desiti, i da su vjerovjesnici zaštićeni po ovom pitanju, odnosno da ne griješe i nikada im se ne dešava jeli kada se radi o objavi. Međutim, što se tiče ovih spomenutih laži, one se mogu relativno nazvati lažima i poslanik alejhi salatu vesselam ih tako naziva i nema jeli prepreke da i mi koristimo taj izraz, mada se u stvari ne misli o lažima, pravim lažima koje su zabranjene u islamu. A ono što ukazuje da se ne radi o tim pravim lažima jest u više slučaja. Prvi jeste da je ovo bio dvosmislen govor ili teorije, kako se naziva u arapskom jeziku, aluzija, gdje onaj koji sluša ima jednu predstavu, a onaj koji govori u stvari sasvim misli na određenu drugu stvar. Tako kada je Sara govorila da je ona njegova sestra, ona je zaista bila njegova sestra u islamu, a iako je ovaj shvatio da ona njegova jeli sestra po krvi i tako dalje, što ne, je ju je u stvari spasilo, a Ibrahim alejhi selam nije slagao znači laž koja je zabranjena islamom. To je što se tiče po pitanju ove laži za Saru. Što se tiče ovih drugih jeli laži koje se tako nazivaju, njih ćemo inšala naknadno spomenuti. To je jedno znači tumačenje, da je dvosmislen govor. A drugo tumačenje, sve i kada bi uzeli da je ovo zaista znači laž, da nije mislio dvosmisleno, da je htio da kaže jeli da je njegova sestra, ili da je bolestan kao što se kaže, ili da je to učinio onaj najveći među njima i tako dalje, opet bi se radilo nečemu što je dozvoljeno. Zašto? Zato što su fakihi ili pravni učenjaci složni, znači iđma po tom pitanju, da kada bi došao zulumčar, nasilnik, nepravedan vladar koji traži određenu osobu koja se skriva od njega zato što je ovaj želi ubiti, znači oduzeti joj bespravno život, ili ako joj želi opet oduzeti bespravno i metak i tako dalje, znači dođe ovaj zulumčar, dužnost bi bila, kažu islamski učenjaci, onome koji zna gdje je on ili zna gdje je taj metak, da sakrije, da prešuti to. Čak ako bi bio upitan da slaže i da kaže ne zna. Zašto? Znači zato što bi se postigla time velika dobrobit. Bio bi sačuvan čovjekov život, bilo bi sačuvan njegov metak i tako dalje. Znači po tom pitanju su složni, isto kada se radi po pitanju Sari da bi bila sačuvana njena čast ili da bi bio sačuvan život Ibrahima a.s. u slučaju kada je on rekao da je to učinio onaj najveći među njima i tako dalje. Znači u oba ova razloga jeli nam govori u stvari da se ne radi o laži koja je zabranjena, nego se radi o nečemu što je u stvari ili je bio dvosmislen govor, što je svakako preče da se tako protumači, ili se radi o nečemu što je samo po sebi dozvoljeno da se slaže u takvim nekim situacijama. Ovdje se vidi da je poslanik alejhi salatu vesselam kaže za prve dvije laži da su to bile radi Allaha, druga laž ili da je bila radi Sari. Međutim, također možemo razumjeti da i ova treća laž, ili ono što je bilo radi Sari, u stvari bilo radi Allaha subhanehu wa ta'ala, gdje je Ibrahim alejhi salam imao razlog da spriječi činjenje velikog ili tog odvratnog grijeha, razvrata. Međutim, ove prve dvije izdvojio kao da su radi Allaha, zato što se samo tako mogu protumačiti, a ovu je treću spomenuo da je radi Sari, zato što bi se moglo razumjeti da u tome jeli postoji određena dobrobit za Ibrahima alejhi salama, to je da sačuva sebi svoju ženu, njenu čast i tako dalje, iako u osnovi jeste to u stvari radi Allaha. Što se tiče opet njegovih riječi kada je rekao inni saqim, znači kada su idolopoklonici krenuli u njihov hram da čine jeli širki, da se klanjaju svojim idolima, zvali su Ibrahim a.s., međutim on je odbio i rekao inni saqim, ja sam bolestan. I to bi se jeli moglo smatrati laži zato što on zaista nije bio bolestan. Međutim, ovo opet možemo protumačiti na dvosmislen način. A to jest da je on svojim riječima ja sam bolestan mislio reći bit ću bolestan. Jer izraz inni saqim
se može koristiti jeli, i kao takav izraz. Znači biti bolestan, svakako da čovjek kao svaki čovjek u svojoj budućnosti izlažen raznim bolestima itd. Također ovaj izraz inni sakim se koristi za osobu jeli, koja za smrtnika. Sakim znači onaj koji je smrtnik, koji može umrijeti itd. Pa da je u stvari Ibrahim a.s. kada je rekao ja sam bolestan, u stvari mislio ja sam smrtnik. Sakim, znači bolest se može nekad smrt se može smatrati bolešću, kao što između ostalog i kaže naš poslanik alejhi salatu vesselam li kulli da'in dawa illa al-maut. Znači svaku bolest postoji lijek osim za smrt, je li gdje on na jedan takav način označava smrt kao da je to bolest. Također jedno od tumačenja koje spominju islamski učenjaci po pitanju ovog da je Ibrahim alejhi salam rekao ja sam bolestan, to jest da je tih dana ga obuzimala groznica. Znači nekada bi se pojavila, nekada nije, i da je zbog toga on to rekao, tako da jel ni u kom slučaju ne dolazi i ne može smatrati onom laži koja je u stvari zabranjena. Što se tiče opet njegove riječi in fa'alahu bel fa'alahu kebiruhum hadha, to je uradio ovaj najveći od njih. Znači nakon što su idolopoklonici otišli da se klanjaju u njihov hram, Ibrahim a.s. je ostao pod ovim izgovorom, onda je ušao i polomio sve njihove kipove, ostavio samo velikog ili tu sjekiru ili malicu koji im je polomio, objesio njemu ovrat. I onda kada su se ovi vratili i vidjeli šta se desilo, upitali su Ibrahim a.s. jer su znali da je samo on ostao, on kaže ne, nisam ja učinio, nego je to učinio ovaj najveći od njih. I onda naravno kada je to rekao da je to učinio najveći, moglo bi se smatrati laži. Međutim, islamski učenjaci opet kažu da se u stvari tu ne radi o laži, nego čemu se radi. Ibrahim a.s. u tom ajetu veže tu izjavu da je to učinio najveći sa uslovom ili uvjetom gdje kaže in kanu yantiqun, ako oni govore. Znači ako govore, zaista je to uradio ovaj najveći od njih. Međutim, pošto oni ne govore, da se razumijeti da Ibrahim a.s. indirektno im htio da kaže u stvari nije on to učinio zato što ne može da govori itd. Ali su oni to razumijeli jeli onako kako je bukvalno ili doslovno značilo. Dok opet neki kažu jeli da Ibrahim a.s. kada je rekao uradio je to onaj najveći od njih, u stvari je time htio sačuvati jeli sebe, svoj život, jer je znao šta bi se moglo desiti tako dalje, što su u stvari jeli na kraju desilo, a opet ulazi u kontekst onoga što smo govorili o laži koje, ili situacijama kada je laž dozvoljena da bi čovjek sačuvao svoj život koji se želi bespravno uzeti i tako dalje. Znači to su bile jeli te neke stvari koje su spomenute za Ibrahim a.s. Također ovdje vidimo u ovome hadisu mu'džizu koja je data Ibrahim a.s. i njegovoj sari da ovaj silnik kada je pružio svoju ruku da učini razrad sa ženom poslanika, Allah subhanahu wa ta'ala je to spriječio i sačuvao je svog iskrenog roba kao što čuva do dan danas. Ibrahim a.s. pogledamo kako je postupio kada je njegova žena otišla tamo gdje je pozvana. Stao je na namaz. I zaista namaz je taj koji čovjeka smiruje, ili koji čovjeku, gdje čovjek mu'min traži pomoć, kao što kaže subhanahu wa ta'ala fasta'inu bi sabri wa salah, tražite pomoći u saburu, strpljenju i u namazu. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in, a to je teško osim onih koji su zaista ispunjeni strahom prema svome gospodaru. Znači da staneš na namaz, da se strpiš u određenoj situaciji, ubijeđen da će Allah subhanahu wa ta'ala pomoći, nakon što nemaš drugog načina da se suprotstaviš, da riješiš svoj problem i tako dalje, onda jeli potraži u tome utečište. Ibrahim a.s. je to učinio i Allah subhanahu wa ta'ala je sačuvao njemu njegovu saru, sačuvao njenu čast, kao što smo vidjeli iz ove predaje. Također vidimo u ovoj predaji jeli da Ebu Hurere radijallahu anhu kaže da nakon što je ovaj silnik pustio Saru, ne samo da je pustio nego je poklonio jeli, robkinju koja je bila Hađer, kaže da je to majka naroda ili sinova Ma i Sema ili nebeske vode. Pa se onda ovdje spominje na koga je u stvari ovdje Ebu Hurere mislio. Pa kažu islamski učenjaci ili neki tvrdi da su u stvari misli na sve Arape. A koristio je taj izraz nebeska voda zato što u stvari izvor njihovog života uglavnom oslonjen ili veže se za kišu.
Bilo da se radi je li kiša koja je potrebna da bi niknuli njihovi usevi, ili da se radi o ovcama koje su uglavnom bile glavna preokupacija kod njih, koje su opet hranile na ispašama, pile vodu i tako dalje. Međutim, ono što smatra većina ili što smatra da je tačnije od ovoga jeste da je u stvari mislio na ensarije. Ensarije koje su vodile porijeklo od Amira ibn Harisa, a njegov nadimak od ovog čovjeka je bio u stvari Usema. Znači, tako su ga nazivali među Arapima i zbog toga se, jeli, kaže da se u stvari radilo o tome. I zadnji hadis ili zadnja predaja koju ćemo spomenuti ovaj put jeste predaja koja govori o Musau alejhiselam. Znači, nakon što su bile predaje o Ademu, o Ibrahimu, sada dolazi predaja o Musau alejhiselam, gdje je Allah subhanahu wa ta'ala sačuvao čast svoga poslanika onda kada ga njegov narod ili Benu Israel potvorio za određene stvari. A predaju nam prenosi Ebu Hurire radijallahu anhu, gdje kaže: kane Musa alaihi salam rađulen hajijen. Musa alaihi salam, kaže Ebu Hurire, je bio stidljiv čovjek. Kale fe kane la juramu teđarriden. I kaže, nikada ga nisu vidjeli nagog, bez odjeće. Kale fe kale benu Israil innehu ader. I onda sinovi Israilovi su rekli za njega, pošto se skrivao, nikada ga nisu vidjeli bez odjeći, čuvao je, jeli, vodio je brigu o svome, svojim stidnim mjestima, nikada ga nisu vidjeli tako, onda su rekli, on je, jeli, kilav. On je kilav. Kale fe gtesele inde mu vejhetin fe vada'a thewbehu ala hađarin. Jednog dana Musa a.s. se kupao u jednoj riječici, kako se ovdje prevodi, ili muvejh, kažu se također Ibn Hajar spomenu ima nevi rahmetullahi alihi, da se radi u stvari o jednom koritu gdje je sakupljena voda. Znači, to je jedno veliko panj, jedan veliki panj od palme koji je iskupan i tu se sakupio voda, da se tu u stvari Ibrahim a.s. kupao, iako se, jeli, i drugačije to tumači, i svoju odjeću, znači, obnažio se, skinuo svu svoju odjeću, ostavio je na kamen tu pored, da mu je blizu pri ruci. Fentalekal hađaru jesa vatebeahu bi'asahu jadribuhu. I onda, kaže, kamen je počeo da bježi, da se udaljava. Neživa priroda, neživo biće. I Ibrahim i Musa a.s. kreće za njim sa svojim štapom i da ga udara. Seubi hađaru, seubi hađaru, govorio je, vrati mi moju odjeću o kamenu, vrati mi kamenu moju odjeću. I kaže se onda, hatta waqafa ala mala'i min bani Israil. I kamen se zaustavio kod jedne grupe ljudi od Benu Israila. Wa nazalat, i tada je, kaže, objavljen ajet kada je poslanik alejhi salatu vesselam: ja ayyuhalladina amanu la takunu kalladina aza Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana 'inda Allahi wajiha. Kaže, o vjernici, nemojte biti kao oni koji su uznemiravali Musa, pa ga je Allah oslobodio onoga što su govorili, i kod Allaha on ugled uživa, kaže, za Musa a.s. Ovaj hadis Allahovog poslanika a.s. ukazuje na više koristi ili faida koje se mogu zaključiti. Prva od njih je svakako vrijednost stida. Znači, za Musa a.s. kada se kaže da je bio stidljiva i stidna osoba. I inače je to bilo svojstvo poslanika i vjerovjesnika. Također se to ukazuje za poslanika Muhammeda a.s., što smo vidjeli iz hadisa kada smo govorili o njemu, gdje se kaže da je bio stidniji od djevice u njenoj sobi ili njenom kutku kući koji je rezervisan samo za nju, gdje se ona, jeli, čuvala njena čast i tako dalje. I znamo da je poslanik a.s. rekao da ono što je došlo od prethodnih vjerovjesništva i do nas jeste da je, ako se ne stidiš, čini šta hoćeš. Odnosno, u tom hadisu Allahu poslanik alejhi salatu vesselam ukazuje na vrijednost i bitnost stida, i o tome smo svakako govorili. Sljedeća fajda ili korist ovoga hadisa jeste ova velika mu'džiza koja je data Musa alejhi salamu, gdje kamen kao neživa priroda, ono što nema razuma, jeli, odlazi, naravno, naredbom njegovog gospodara, sa odjećom Musa alejhi salam, sa određenom mudrošću. I vidimo da ovdje, iako bi se moglo shvatiti, jeli, da čovjek se pojavi nag ili bez odjeće u određenoj skupini, to je svakako se može smatrati sramotom, ali ne u svakom slučaju. U ovom slučaju je to bilo pozitivno za Musa a.s. Zato što zbog njegovog stida, kao što smo vidjeli, on se sklanjao i stidio da pokaže svoje avret, svoje stidno mjesto, znači
I tako dalje. I onda su oni smatrali da on ima u stvari fizički razlog zbog toga. Da je kilav. Da ima određenu mahanu oko svog polnog organa, svog stidnog mjesta i tako dalje. Ali Musa a.s. i dalje je ustrajavao o tome, nije htio da pokaže. A onda Allah subhanahu wa ta'ala daje, jeli, da se pokaže da on u stvari nema nikakvih mahana kod sebe, ni fizičkih, ni moralnih, nego da je to jedan iman i jedna vjera koja je njega profilirala na taj način da čuva sebe i svoja stidna mjesta. Znači, to je svakako bila mođiza da kamen, jeli, odlazi i zaustavlja se upravo kod te grupe Benu Israila, jeli, da bi se pokazalo da nije istina ono što su oni govorili. Također, kao što kaže Imam Nevi Rahmetullahi Aleyhi, ovaj hadis ima još jednu pouku, a to jest da neživa priroda, iako nema razuma, ima tu sposobnost temjiza ili raspoznavanja koju je dao Allah subhanahu wa ta'ala, kao što je se radilo o ovom kamenu, kao što se radilo o kamenu koji je nazivao selam poslaniku alejhi salatu vesselam prije nego je postao poslanik, kao što se radilo o panju koji je jecao za Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam nakon što su mu napravili mimber i onda je držao hutbu sa mimbera, ne sa tog panja i tako dalje. Sljedeća fajda jeste koju spominju islamski učenjaci, da je dozvoljeno kupati se skroz bez odjeće. Da čovjek bude nag kada se kupa na mjestu gdje ga ne vidi, gdje je sklonut, zaklonut, tako dalje, iako je, kao što kažu islamski učenjaci, bolje da se opet, iako niko ne vidi kada se čovjek sam kupa, pokrije svoja stidna mjesta i da se to boje broji bolji. I zato Osman radijallahu anhu, za kojeg se spominje da su ga se i meleki stidili zato što i on sam bio po sebi stidljiv, kaže da se nikada nije kupao nag, nego da bi bio u svojoj dugoj košulji odjeći, okupao bi se, jeli, i onda tek promijenio svoju odjeću, tako dalje. Također, ovaj hadis ukazuje na to koliko su vjerovjesnici bili iskušavani, koliko su bili dovođeni u kušnje određenim uvredama od onih koji su neznalice, slaboumni, od onih koji su zavidni i tako dalje, ali također koliko su oni bili strpljivi na tom putu. Musa alejhi selam, bez obzira što su ga vrijeđali na takav jedan neugodan način, njega to nije navelo, jeli, da javno pred svima opet pokaže da u stvari se ne radi o njegovoj manjkavosti, nego je on ustrajao i strpio se na tim uvredama. I zadnja korist, jeli, koju ćemo spomenuti, jeste da su vjerovjesnici, Allahovi poslanici, sačuvani od svih mahana. I to je, znači, stav islamskih učenjaka, da su sačuvani od svih mahana, bilo da se radi o fizičkim ili o moralnim, da ih Allah subhanahu wa ta'ala upotpunio i da kod njih nema ništa što bi moglo prouzrokovati ili dovesti da se u nečijem srcu pojavi odbojnost prema njima. Naprotiv, njihove osobine, kako fizičke i moralne, bile su one koje privlače i koje plijene ljudska srca. I svakako, ako bismo čuli da neki historičari, za koje kaže sam Imam Nevi Rahmetullahi Alihi, da nisu baš jaki u poznavanju, da je njihovo znanje slabo, spominju možda u nekim predajama određene mahane koje se pripisuju nekim Allahovim poslanicima, da ne vjerujemo i da to u stvari nisu vjerodostojne, nisu tačne predaje, nego da su oni bili sačuvani, kao što to kažu islamska ulema i islamski učenjaci. I dragi slušalci i slušateljke, to je bilo ono što smo planirali da danas spomenimo od poslanikovi alejhi salatu vesselam hadisa i prokomentarišemo u svjetlu onoga što su kazali islamski učenjaci. I naravno, kao što znate, nismo u stanju da ostvarimo i kontakt sa vama da bismo primili određena vaša pitanja, sugestije ili možda neke dopune. Tako da ostaje nam jedino na kraju da vas poselamimo i zamolimo Allah subhanahu wa ta'ala da nas pomogne zajedno i da nas, jeli, učini što boljim vjernicima, oprosti naše grijehe i da nas uvede u džennet. I naravno, do idućeg slušanja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.